Predmet ovog video sadržaja jeste ilustracija nestabilnog ponašanja sistema. U teorijskom smislu pojam stabilnosti za linearne sisteme se objašnjava putem pozicije polova sistema i putem impulsnog odziva koji može biti konvergentan ili divergentan, zavisno gde se polovi nalaze, a ako su impulsni odzivi konvergentni i divergentni, to će se odnositi na sve ostale odzive od bilo kakve pobude koja može uticati na sistem. Na osnovu eksperimenta koji je ovde izveden za pozicioni servomehanizam sa DC motorom u ulozi izvršnog organa, pokazujemo šta zapravo znače aspekti nestabilnog ponašanja sistema, odnosno divergentnog odziva koji nastaje bilo kojom pobudom koja utiče na sistem. Mislim da smo videli dovoljno i da je jasno da stabilnost sistema jeste osnovni radni uslov radne sposobnosti sistema. Prema tome, stabilnost je osobina koja treba da bude postignuta pre bilo koje druge karakteristike koje su poželjne za funkcionalnost sistema. Hvala na pažnji.